Poštovani gledalci, dobro jutro, pratite prvi dnevnik RTK 2. Kosovo je priča o dvostrukom uspehu, izjavio je u Davosu premijer Kosova Albin Kurti. U intervju u švajcarskoj radioteleviziji Kurti je rekao da je s jedne strane to uspešna priča međunarodne humanitarne intervencije pre 25 godina da se zaustavi genocid Srbije i spase narod. Sa druge strane, mi smo uspešna priča kombinovanja ekonomskog razvoja sa demokratskim napretkom, dodao je Kurti. Kosovski premijer Albin Kurti je izjavio da na Kosovu ne žive samo Albanci. Ja sam premijer svih građana Kosova, 93% su Albanci, 4% su Srbi i 3% su ostale manjine, Turci, Bošnjaci, Romi, Aškalije, Egipćani i Goranci. Ogromna većina Srba je dobro integrisana u naše institucije i društvo. Sarađujemo, komuniciramo, delimo tržište, a istovremeno i poslove. Međutim, problem je Beograd, koji maltretira Srbe na Kosovu i čini sve da im ne dozvoli da se integrišu kako bi mogli da nastave da prikazuju našu zemlju kao nešto još nedovršeno. Tako da nemamo problema sa Srbima na Kosovu, ali Beograd ima problema da naša zemlja još uvijek nije priznata od njih. Ne zaboravimo da nas priznaju 22 od 27 članica Evropske unije, 34 od 46 članica Saveta Evrope, 26 od 30 članica NATO-a i 3 od 4 naša suseda. Srpski jezik je službeni jezik na cijelom Kosovu, na svim nivoima administracije, dodao je Kurti. Imaju 10 rezervisanih mesta u našem parlamentu od 120, a 62% veća su budžetska izdvajanja po glavi stanovnika u većinski srpskim opštinama u poređenju sa drugim opštinama, a imaju 10 opština sa srpskom većinom od 38. Tako da nema druge manjine koju možete naći na našem kontinentu gde imate naprednju, afirmativniju akciju nego za srpsku zajednicu. To nije uradio niko drugi do bivši finski predsjednik Martti Ahtisaari, koji je u suštini, zahvaljujući pokretanju rešenja za Kosovo, dobio i Nobelovu nagradu za mir, istako je predsjednik vlade Kosova Albin Kurti. Lideri Zapadnog Balkana okupit će se početkom naredne nedelje u Skoplju, gde će sa predstavnicima Evropske unije i regionalnih organizacija razgovarati o planu rasta za Zapadni Balkan, koji je usvojila Evropska komisija. Domaćin sastanka u ponedeljak 22. januara biće premijer Severne Makedonije Dimitar Kovačevski, a učešće su najavili premijer Kosova Albin Kurti, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijeri Albanije Edi Rama, Crne Gore Milojko Spajić i ministar finansija i trezora u Savetu ministara Bosne i Hercegovine Srđan Amidžić, saopštila je vlada Severne Makedonije. Trgovinsko-industrijska komora Kosova pozdravila je odluku Centralne banke Kosova da zabrani upotrebu strane valute na Kosovu, prenosi indeks online. U saopštenju se navodi da je, nažalost, nastavak upotrebe srpskog dinara u opštinama na Kosovu već 25 godina prouzrokovao i naneo štetu budžeta Kosova od više stotina miliona evra. Kako ističu, nijedna prodaja izvršena preko ove valute nije prijavljena u Poreskoj upravi Kosova. Pored toga, prema važećem zakonodavstvu, upotreba dinara je nezakonita i protivustavna. A Narodna banka Srbije najoštrije osudila i pozvala da se bez odlaganja stave van snage mere koje onemogućavaju transport i distribuciju dinara na Kosovu. Povodom najnovijih jednostranih mera Prištine, koje su de facto usmerene na onemogućavanje unosa i korišćenja srpskog dinara na Kosovu od 1. februara za obavljanje gotovinskih platnih transakcija, iz Narodne banke Srbije ukazuju da to praktično znači nemogućnost isplate zarada, penzija, socijalnih davanja i drugih prihoda srpskom stanovništvu u dinarima. A prema odluci odbora Centralne banke Kosova od 1. februara, evro će biti jedina valuta za obavljanje gotovinskih platnih transakcija u platnom sistemu Kosova. Na udaru će biti zaposleni u institucijama koje se finansiraju iz budžeta Srbije. Penzionere koji se finansiraju iz budžeta Srbije zabrinjava odluka Centralne banke, poručuje predstavnik Udruženja penzionera u Gračanici. Želim samo da istaknem da su ovom odlukom upravo najviše pogođeni penzioneri, jer će morati po svoja prava, po svoje penzije, u nekoj od filijala u pograničnim delovima, odnosno centralne Srbije, što će dodatno otežati
to njihovo ostvarivanje prava. Meštani Gračanice ističu da je situacija vrlo neizvesna. Teško nama što živimo ovde, jer sve kukuj dan sve gore i gore. I nemam drugo što da ti kažem. Gore visoko, dole tvrdo, čuti tu dok bude nešto drugo se smislilo i gotovo. Pa brine, normalno da brine, ali šta da radimo, što svi to i mi. Valjda će nešto se reši. Mi smo imamo neka primanja dinarska. Šta treba da idemo u Rašku i u Bujanovac ili u Vranje da ih uzdamo. Je katastrofa. Direktorka nevladine organizacije Nova društvena inicijativa iz Severne Mitrovice Jovana Radosavljević ističe da uredba Centralne banke postavlja mnoga primarna pitanja za srpsko stanovništvo na Kosovu. Tu govorimo o skoro 90.000 ljudi koji primaju primarno plate u srpskom sistemu u dinarima, ali i ljude koji oko 30.000, u taj broj potpada i oko 30.000 ljudi koji primaju penzije, žive na teritoriji Kosova, tako da mislim da je u ovom trenutku ključna stvar da predstavnici institucija, kako kosovskih, tako i srpskih, ali i međunarodne zajednice pojasne samim građanima šta ovo znači. Politički analitičar Gzimba Džaku je u jutarnjem programu RTK 2 izneo svoje viđenje trenutne situacije. Nije zabranjena upotreba dinara, jer dinar nikada nije zvanično zakonski bilo sredstvo plaćanja. Što je postojao taj sporazum, to je drugo pitanje. Sljedeće pitanje je kako se stvari kretati sa poštom, poštom Srbije koja ima čije sedište, glavno sedište u Gračanici, ali ima i svoju ekspozituru u svim opštinama sa srpskom većinom. Šta će biti isto tako i sa poštanskom štedionicom? Sve to su pitanje. Građani, kosovski Srbi su, mislim, sa pravom uznemireni, ali nisu imali u vidu ni ove činjenice o kojima sam ja govorio. Znači, u suštini, kao mnogim drugim oblastima, država Srbija je činila sve da ubedi kosovske Srbe da se ništa od 99. godine nije promenilo. Promenilo se mnogo toga. Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak je u Davos rekao da je upoznat sa najavama o platnom prometu, dodavši da je razgovarao sa šefom pregovaračkog tima Kosova za dijalog Besnikom Bisljimijem. Verujem da ćemo pronaći rešenje koje neće imati nikakvih negativnih posledica, rekao je novinarima. Evropska komisija i dalje analizira odluku Prištine o prekidu prometa svih valuta osim evra i traži pojašnjenja tim povodom, izjavio je portparol Evropske komisije Peter Stano. Apelovao je na obe strane da se ovom temom pozabave u okviru dijaloga koji se vodi uz posredovanje Evropske unije. Građani Zvečana i Zubinog potoka počeli su juče sa prikupljanjem potpisa u okviru peticije za smenu predsjednika opština. Meštani Zvečana potpisivanje peticije započeli su ispred poštanske štedionice, dok se prikupljanje glasova u Zubinom potoku obavlja ispred sportske hale. U Zvečanu je na inicijativu opoziva predsjednika opštine potrebno 1411, a u Zubinom potoku 1347 potpisa građana. Darko Vuksanović, jedan od inicijatora peticije, očekuje dobar odaziv meštana Zvečana, kao i da ceo proces protekne bez problema. Nadamo se da ćemo da ispunimo broj koji nam je potreban. Od 7052 birača koliko imamo u Zvečanu, potrebno je 20%, to je 1411. Očekujemo da sve prođe u najboljem redu i da završimo ono što smo počeli. Hvala svima još jednom i očekujem da Zvečanci ispune ono što smo počeli. Građani očekuju mirnije i bolje uslove života. Normalno, zato što je većinski deo. To je naše. Vekovima. Valjda će i ostati. Pa ovo je naše mesto. Treba da bude naš čovjek. Tamo kod njih treba da bude njihov čovjek. Tako treba da bude, tako je lepo, tako je pravilno, tako je po zakonu. Predsjednik opštine Zvečan Iljir Peci smatra da je peticija građana nepravedna. Mislim da to uopšte nije fair, odnosno sve dok su demokratski izbori bili slobodni, dok je lokalna politika bila prihvaćena od strane lokalnog stanovništva i od strane međunarodne zajednice. Ali ipak vlada je odlučila da vidimo odluku.
Glavni srpski pregovarač u dijalogu sa Kosovom Petar Petković je izjavio da je u opštinama Severna Mitrovica i Leposavić prikupljeno 20% potpisa od upisanih birača, kako je predviđeno administrativnim uputstvom. Predsednici te četiri opštine preuzeli su dužnost nakon izbora 23. aprila prošle godine, koje su Srbi bojkotovali. Na birališta je tada izašlo oko 3,5% birača, od upisanih 45.950 birača, pravo glasa je iskoristilo njih 1567, od toga samo 13 Srba. Šef misije OEBS-a na Kosovu Michael Davenport sastao se sa kosovskim ministrom administracije lokalne samouprave Egbertom Krasnićijem, sa kojim je razgovarao o primjeni zakona i administrativnom uputstvu o smeni gradonačelnika na severu Kosova. Davenport je na društvenoj mreži X naveo da je naglašen značaj da proces vezan za smenu gradonačelnika protiče glatko u skladu sa zakonom i propisima. Kao i kod izbora, opoziv mora biti slobodan, pošten i demokratski, naveo je Davenport. U prvih 18 dana 2024. godine sa Prištinskog međunarodnog aerodroma povećan je broj letova na 112 ili oko 23.000 putnika više u odnosu na isti period prošle godine. Portparolka Valentina Gara potvrdila je da je povećanje broja putnika za koje se veruje da je došlo zbog liberalizacije vize za građane Kosova, prenosi Ekonomija online. Ministar unutrašnjih poslova Kosova, Đelji Svećlja, rekao je da na Kosovu nema masovnog egzodusa, već da je to, kako je istakao, dezinformacija neodgovornih medija. Podacima o vremenu završavamo prvi dnevnik. Vi ostanite uz naš jutarnji program. Na Kosovo se vraća zima. Oblaci koji donose sneg srednjoj Evropi već u jutarnjim satima stižu i do nas. Tokom dana će padati kiša koja će u večernjim satima preći u sneg. Najniža jutarnja temperatura minus 8 koliko će iznositi u Štrbcu, a najviša dnevna 0 koliko će biti zabeleženo u Prizrenu. Tokom noći sledi pad temperature. U Prištini će u najtoplijem delu dana temperatura iznositi minus 2 stepena. Naredne sedmice prema najavama meteorologa sledi porast temperature sa češćom kišom. U nastavku i prognozirane temperature u ostalim mestima na Kosovu.